Premijer Aleksandar Vučić poručio je da je za vladu sloboda medija i govora od velikog značaja i da se protivi pritiscima i mešanju u uređivačku politiku koja, istakao je, ne dolazi iz vlade ili njegovog neposrednog okruženja. Vlada je spremna da razgovara, a ne samo da odgovara na uvrede sa svima koji žele da razgovaraju kako bi se to stanje promenilo, rekao je Vučić na otvaranju konferencije Medijskog foruma Jugoistočne Evrope u Beogradu.